Radionica muzičke mozgalice za decu bit će održana 28. novembra od 18. časova u prostorijama Rusinskog kulturnog centra. Na jednočasovnoj radionici koju vodi muzička pedagoškinja Gabriela Benak u organizaciji EU Infopoint Novi Sad, deca uzrasta od 7 do 12 godina imaće priliku da učestvuju u muzičkim igrama koje utiču na razvoj finih i krupnih motoričkih funkcija. Kako navode iz EU Infopointa, igre su osmišljene tako da deca razvijaju i koordinaciju tela, brze reakcije, odluke i timski rad. Učešće na radionici je besplatno i za njih nije neophodno predznanje, već samo dobra volja i prijava na link euinfo.civicatalist.org/mozgalice, poručuju organizatori.